U ime Allaha subhanahu wa ta'ala neka salavat slavna Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. A zatim, s obzirom da se nalazimo u mjesecu Ramazanu i da naši ljudi imaju običaj u mjesecu Ramazanu izdvajati zekijat, iako se zekijat izdvaja kada prođe čovjeku godina dana od momenta kada posjeduje sumu na koju treba izdvojiti zekijat, a islamska zajednica je ove godine odredila sumu novca, to je 5300 eura. Dakle, ko posjeduje ovu sumu novca godinu dana, 5300 eura najmanje i svakako više od toga, obaveza mu je da izdvoji zekijat. Dakle, običaj je da se zekijat izdvaja u Ramazanu kod našeg svijeta, a inače se zekijat izdvaja kada prođe godina dana od momenta kada čovjek posjeduje sumu na koju je obavezan zekijat, a ta suma je ove godine 5300 eura. Uzimajući to u obzir, izuzetno je važno da već na polovini mjeseca Ramazana nešto progovorimo o zekijatu. Prije svega, zekijat je obavezni ibadet po Kur'anu, po onome što je govorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i na tome su saglasni svi muslimani. Zato je jedna skupina islamskih učenjaka kazala da je zekijat u našoj vjeri najvažniji nakon šehadeta i namaza. I na to ukazuje mnogo dokaza, jer kad ga Allah naređuje u Kur'anu, naređuje ga zajedno sa namazom. Pa imate priliku učeći Kur'an da pročitate na mnogo mjesta gdje Allah naređuje namaz i kaže obavljajte namaz, izdvajajte zekijat. Obavljajte namaz, izdvajajte zekijat. Oni koji obavljaju namaz, izdvaju zekijat i tako dalje. Ne razdvaja namaz od zekijata ili zekijat od namaza. Također poslanik alejhi salatu vesselam je mnogo o tome govori, bilježi se vjerodostojno da je rekao islam se temelji na pet stvari. Pa je spomenuo da je jedno od tih pet stvari izdvajanje zekijata. Zato su na tome saglasni svi islamski učenjaci, nema razilaženja među islamskim učenjacima da je zekijat obavezni ibadet, to jeste da je on obavezan. Stoga, kogod smatra da zekijat nije obavezan, tim svojim ubjeđenjem i riječima koje ih je izgovorio, izlazi iz vjere islama. Koja god osoba smatra i ubjeđena je da zekijat nije obavezan ili izgovori te riječi, kaže za mene zekijat nije obavezan, to za mene nije obavezan ibadet, na taj način tim riječima izlazi iz islama. I ovo je izuzetno važno da se razumije. Zašto? Zato što tim ubjeđenjem ili riječima negira jasne kuranske ajete u kojima Allah naređuje zekijat. Dakle, negiranje obaveznosti zekijata čovjeka izvodi iz islama. Onaj ko ne daje zekijat i škrtosti je veliki griješnik. I ovdje se pravi razlika. Osoba koja negira njegovu obaveznost i osoba koja smatra da je obavezan, ali mu žao da izdvoji. Žao mu da izdvoji u potpunosti ili djelimično. Onaj koga negira, on izlazi iz vjere. Onaj koga smatra obaveznim, a žao mu da izdvoji, on je veliki griješnik. I on sebe na taj način izlaže opasnim kaznama na budućem svijetu koje je Allah pripremio njima koji ne budu izdvajali zekijat.
Zato ovo je izuzetno važno da se razumije, da se shvati, da se prenese onima koji ne znaju. Negiranje obaveznosti zekijata čovjeka izvodi iz islama. Neizdvajanje zekijata zbog škrtosti u potpunosti ili djelimično je veliki grije. Taj ko ne izdvaja zekijat izlaže sebe velikim kaznama na budućem svijetu. Od tih kazni kaže uzvišeni stvoritelj u Kur'anu Kerimu: وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَخَيْرَ لَهُمْ. Nemoj nikako da misle oni koji škrtare u onome što im je Allah iz njegovog obilja dao, da je to dobro za njih. بَلْ هُوَ شَرُّ لَهُمْ. Naprotiv, to škrtarenje po pitanju zekijata je veliko zlo za njih. Se yutawakune ma behilu bihi jeum el qiyame. To čime su škrtarili će im biti omotano o vratovima na sudnjem danu. To čime su škrtarili i metak u kojem nisu izdvojili zekijat će im biti omotano o vratovima na sudnjem danu. Zatim je došlo tumačenje šta je to što će biti omotano o vratovima na sudnjem danu onima koji ne budu izvali zekijat. Pa kaže poslanik alejhis salam: kome Allah da imetak, i ovdje se konstantno čovjek podsjeća da mu je blagodat imetak od Allaha, da se ne bi neko uzoholio i da ne bi neko rekao to ja nešto svojom snagom i sa svojih 5 i 10 prstiju i jednom rukom i dvije i ne znam ti šta. Da se čovjek ne uzoholi. Zbog toga se često čovjek podsjeća kome Allah da od njegovog imetka, kome Allah da iz obilja njegovog, kome Allah da, kome Allah da, da to ne zaboraviš. Da to što imaš Allah subhanahu wa ta'ala ti je dao. To što zarađuješ, Allah ti je dao. Mogućnost da zaradiš, On ti je dao. Da je učinio samo da razuma nemaš. Da je samo Allah učinio da nemaš razuma kako bi zaradio 1 euro. Samo da razuma nemaš. Tu blagodat da nemaš. Kako bi zaradio 1 euro. Zbog toga blagodat ti Allah dao, pripremio ti da bi ti mogao da zaradiš, da funkcionišeš u životu na ovome svijetu. Zato kaže poslanik alejhis salam: kome Allah da imetak, a on na njega ne izdvoji zekijat, na sudnjem danu će se taj imetak pretvoriti u zmiju i na osnovu opisa sliči poskoku koja će ga daviti, omotat će se o njegovom vratu i davit će ga, kažu učenjaci, davit će ga ta zmija na sudnjem danu zbog toga što je on davio siromašne na ovome svijetu, zato što im nije zekijat izdvajao. I svi oni 8 kategorija kojima treba da se izdvoji zekijat. Kad god ne izdvojiš zekijat, što nije u osnovi tvoj imetak, zekijat koji treba da izdvojiš nije tvoj. To je 8 kategorija koje Allah spomenuo u Kur'anu i na tebi je samo da podijeliš. To su osnovi gdje smatra tvojim. Pa će se ta zmija omotati tom čovjeku u vratu i daviti ga, to će biti vid kazne, zbog toga što je on davio ti 8 kategorija na ovome svijetu, nije htio da izdvoji zekijat i da da tim najpotrebnijim muslimanima. I kaže, u isto vrijeme će ga gristi svojim čeljuštima i govorit će mu da bi mu kazna bila još žešća i još bolnija. Ena maluke, ena kenzuk. Ja sam tvoj imetak. Ja za tvoje bogatstvo. Da ti bude još žešće. Da ti bude još gore. I imetak koji zgrćeš,
Žao ti da na njega izvojiš zekijat. Kalkulišeš, ima mnogo Boga mi, pa ako izdvojim zekijat, treba dam 10.000 eura, treba da dam 5.000 eura, treba dam 2.000 eura, treba dam 50.000 eura, žao mi. Ne mogu toliko da izdvojim. Tamam, gomilaj ti to. I onda na sudnjem danu kad budeš kažnjavan na ovaj način, ona će govoriti ja sam tvoj imetak. To je to. To što si gomilao, što ti je bilo žao da udijeliš bujrom, to ti je vid kazne. I onda nakon što je poslanik alejhiselam spomenuo ovu kaznu, proučio je ovaj kuranski ajet. Neka nikako ne misle oni koji škrtare u onome što im Allah daje iz njegovog obilja, da je to dobro za njih. Nemoj nikako da vidiš da je to dobro za njih, za tebe. Da je to hajr za tebe. Da ako skratiš, sakriješ tamo, treba da daš 5.000 eura zekijata, ti ne daš 5, nego daš 2.000, daš 1.000, daš 500. Nemoj misli da je to dobro i hajr za tebe. I nemoj misli da će to uvećati imetak. I da će ti ostati više. Jer ima nešto u našoj vjeri se zove beričet. A to je, ili to znači, da ti Allah da da se okoristiš od onoga što imaš. I vi znate da ljudi koji se bave u osnovi haram poslovima, da oni ne mogu da vide hajr i metku i parama i novcu. Zaradi, uđe mnogo para, ali na kraj stavi jednako, ne zna gdje su mu otišle pare, ne zna gdje mu otišao novac. Zbog toga kod nas ima nešto zove beričet. Zaradiš, Allah ti da beričet. Da ti dadne da to iskoristiš tamo gdje treba. I da te poduči da znaš da iskoristiš tamo gdje treba. I nemoj nikako da misliš da to što uskraćuješ zekijat, uskratio si 1000, 2, 3, 5, 10, 50, 100 hiljada, nije važno, da je to hajr za tebe, da je to dobro za tebe i da će ti to uvećati neki meta koji ti već posjeduješ. Zatim, druga kazna koja se obećava na budućem svijetu, kaže u Kur'anu Kerimu, وَالَّذِينَ يَكْنِزُونَ ذَهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَبَشِرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. One koji gomilaju zlato i srebro i neće da ga udijele na Allahovom putu. Gomila novac, Allah mu dao novca, učinio ga bogatašem. U islamu je čovjek koji izdvaja zekijat bogat. Njegov status u našoj vjeri jeste da se ubraje u bogataše. Gomila imetak, bogataš, bogat, gomila imetak i neće da udijeli zekijat. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, obradujte i takve bolnom kazom na budućem svijetu. Jeume juhma alejha fi nari jahannam, i kad se taj metak koji budu, kojeg su gomilali, bude usija u jahannamskoj vatri, fetukwa biha jibahuhum, i njime se budu pržila njihova čela, i njihove slabine, i njihova leđa, biće im rečeno, iskusite patnju zbog onoga što ste gomilali. I meta koji gomilaš, žao ti da njega izdvojiš zekijat. Na sudnjem danu, u džehennemskoj vatri, bit će usijano i time će te Allah kažnjavati, to jeste, tim i metkom će te Allah žigosati. Čelo, slabine i leđa. I još će se toj osobi govoriti, okusi zbog toga što si škrtario. Okusi zbog toga što si škrtario. Također kazna za one koji ne budu izvarali zekijat na životinje. Na sudnjem danu će doći kamila, kaže poslanik alejhi selam, mnogo u boljem stanju i veća nego što je bila na dunjaluku. I gazit će svojim kopitama svoga vlasnika koji na nju izdvaja zekijat. Također ovca, kaže poslanik alejhi selam, će doći na sudnjem danu u mnogo boljem stanju i krupnija, pa će gaziti svojim papcima vlasnika i ubadati rogovima ako bude imala rogove. Također ga Allah kažnjavati. Dakle, kazna onime što si zgrtao.
To si zgrtao, žao ti je bilo da izdvojiš zekijat na krave, žao ti je bilo da izdvojiš zekijat na kamile, žao ti je bilo da izdvojiš zekijat na ovce, tamam, na budućem svijetu kazna ti dolazi od imetka kojeg si zgrtao. Zato vjernik mora iz ovih riječi Allah subhanahu wa ta'ala reći poslanika alejhi salam, da uzme pouku. I ne smije sebi da dozvoli da škrtari po pitanju zekijata. Dakle, 2,5% od imetka koji ti pregodini, samo 2,5%, ništa više. Ne 17, ne 20, ne 22, 2,5. Od imetka koji ti pregodini da izdvojiš najpotrebnijim muslimanima, najpotrebnijim kategorijama muslimana. Zaličimo svim što smo rekli, Allah molim, da nam da se koristimo toga što smo